BiH je ispunila još jedan od 14 prioriteta u oblasti vladavine prava u procesu evropskih integracija. Oba doma parlamentarne skupštine BiH usvojila su po hitnoj proceduri Zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama na nivou BiH. Usvojen je i Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o državnoj službi. Sjednica je pratio kolega Gvozden Šarac. Gvozdene, usvajanjem Zakona o sprečavanju sukoba interesa ispunjen je jedan od ključnih uslova za početak pregovora sa Evropskom unijom. Tako je. Danas je bio bukvalno krajnji rok za usvajanje Zakona o sprečavanju sukoba interesa kako bi on dospio u izvještaj Evropske komisije na osnovu kojeg će 21. marta Evropski savjet, kako se očekuje, donijeti odluku, a možda i datum o otpočinjanju pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Zakon mijenja postojeći koji je na snazi više od dvije decenije. Cilj zakona je sprečavanje sukoba interesa u vršenju javnih funkcija u institucijama Bosne i Hercegovine, uklanjanje privatnih uticaja na donošenje odluka, objektivnost, nepristrasnost, prevencija i borba protiv korupcije. Ministar pravde Davor Bunjoza rekao je, odnosno negirao je, da sedmočlana komisija koja će biti uspostavljena ovim zakonom neće moći dobijati sve tražene informacije od bilo koje institucije. Naprotiv, kaže Bunjoza, ukoliko ne budu dostavljali tražene informacije, mogu biti kažnjene sve te institucije od 1.000 do 10.000 konvertibilnih maraka. Da čujemo još što je kazao ministar Davor Bunjoza. Ceh će platiti isključivo oni nositelji javnih funkcija kada ovaj zakon stupi na snagu, koji neće biti posvećeni svom poslu, koji će biti posvećeni nekim drugim poslovima, a ne poslovima zbog kojih su imenovani i izabrani. To je ono što želim naglasiti. Bilo je jako teško, mjesecima smo pokušavali usaglasiti. Prije 7 dana imali smo preko 150 prigovora jedne strane s kojom smo radili na tome zakonu. Ali ja se nadam, evo, da smo mi doista donijeli jedan, to je zasigurno, strog zakon, ali zakon koji predstavlja značajno poboljšanje u odnosu na ovo što trenutno imamo. Ministar Davor Bunjoza objasnio je način glasanja u sedmočlanoj komisiji koja odlučuje o sukobu interesa, a to je ono što je izazvalo najviše kritika opozicionih partija iz Republike Srpske, odnosno njihovih poslanika u oba doma parlamentarne skupštine. Dakle, Bunjoza kaže da nije etničko glasanje, ali kada je riječ o najtežim odlukama koje će donositi ta komisija o razrješenju funkcionera, insistirat će se na konsenzusu. Ako ga ne bude, tražit će se dvotrećinska odluka. Suštinski, komisija ne razrješava, već daje prijedlog, a predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH je taj koji razrješava nekog javnog funkcionera. Poslanici i delegati vladajući partija iz Republike Srpske ovdje u oba doma parlamentarne skupštine BiH podržali su naravno ovaj zakon i time su, kako kažu, pokazali da je Republika Srpska opredeljena za evropski put, ali i kompromis. SDA kao vodeća opoziciona partija bila je uzdržana tokom glasanja u oba doma, iako je imala niz kritika na ovaj zakon, prije svega na njegov naziv, na onaj dio kada se kaže na nivou Bosne i Hercegovine, što znači da se ne odnosi na institucije Republike Srpske. HDZ, BiH, naravno, od početka je podržavao usvajanje ovog zakona. Uostalom, ministar Davor Bunjoza, koji je predlagač ovog zakona, je iz te političke partije. Da čujemo neke od izjava poslanika i delegata. Sam naziv, sadržaj i definicija ovog zakona ukazuju da će isti se odnositi, primjenjivati na zvaničnike i nosioce javnih funkcija institucija Bosne i Hercegovine, a ostali nivoji vlasti će provoditi vlastite zakone u skladu sa nadležnostima. Ono što moram da podijelim sa vama jeste da ovaj zakon nije idealan, ali ono što je, mogu slobodno reći, loše po nas izabrane funkcionere jeste da je za nas zaista rigorozan, podrazumijeva bukvalno da možemo da radimo jednu samo, da se bavimo ili politikom ili da idemo u privatni biznis. Napravili smo jedan značajan korak ka tome da 21. marta dobijemo pozitivan odgovor. Za nas iz Republike Srpske je to jako bitno. Uvijek moram da kažem na prvom mjestu, zbog toga što smo bliže Evropskoj uniji, to smo dalje od toga da u Bosni i Hercegovini može da bude bilo kakav, a pogotovo lažni,
visoki predstavnik ili da u Bosni i Hercegovini mogu u Ustavnom sudu da sjede bilo kakvi stranci. I u tom smislu mislim da je jako bitno da se naglasi danas da je to nešto od čega mi nikada nećemo odustati, da ćemo na tome i te kako insistirati. Sasvim sigurno da je usvajanjem ovog zakona Bosna i Hercegovina još jedan korak bliže ka otvaranju pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. To je ako posmatramo formalno, ako posmatramo suštinski zakon o sprečavanju sukoba interesa sa zakonom o sprečavanju pranja novca koji smo na prethodnoj sjednici donijeli, su sasvim sigurno dva zakona koji će u Bosni i Hercegovini povećati transparentnost i doprinijeti u značajnoj mjeri suzbijanju korupcije. Koaliciji koja je na državnoj razini učiniti sve kako bi se otpočeli pregovori i kako bismo dobili zeleno svjetlo kad govorimo o otpočinjanju pregovora. Da li je nužno još usvajanje zakona o sudu ili sudovima, vidjet ćemo kako će se to usvojiti, ja dajem još mogućnost dogovora između političkih stranaka koji čine većinu i kroz vijeće ministara, tako da ja smatram da je na nama, a mislim da mi predstavnici, oni koji su nas izabrali u ova tijela, ipak žele biti dio Evropske unije.